Iska, sina Davidova, Avramova sina. Avram rodi Isaka, Isak rodi Jakova, a Jakov rodi Judu i braću njegovu, a Juda rodi Faresa i Zaru s Tamarom, a Fares rodi Esrom, a Esrom rodi Arama, Aram rodi Aminadava, Aminadav rodi Naosa, a Naos rodi Salmona, a Salmon rodi Voza s Rahovom, a Voz rodi Ovuda s Rutom, a Ovid rodi Jeseja, Jesej rodi Davida cara, a David car rodi Solomona sa Urinicom, a Solomon rodi Roboama, Roboam rodi Aviju, a Avija rodi Asu, Asa rodi Josafata, a Josafat rodi Jorama, a Joram rodi Oziju, a Ozija rodi Jotama, a Jotam rodi Ahaza, a Ahaz rodi Jezekiju, Jezekija rodi Manasiju, a Manasija rodi Amona, a Amon rodi Josiju, a Josija rodi Jekoniju i braću njegovu seobi Vavilonskoj, a po seobi Vavilonskoj Jekonija rodi Salatila, a Salatil rodi Zorobavlja, a Zorobavlj rodi Abuda, a Aviud rodi Elikima, Elikijam rodi Azora, Azor rodi Sadoka, a Sadok rodi Ahima, Ahim rodi Eliuada, a Eliud rodi Eleazara, a Eleazar rodi Matana, Matan rodi Jakova, a Jakov rodi Josifa, zaručnika Marije, od koje se rodi Isus zvani Hristos. Svega dakle koljena od Avrama do Davida, koljena 14, a od Davida do Seobe Vavilonske, koljena 14, a od Seobe Vavilonske do Hrista, koljena 14. A rođenje Isusa Hrista ovako bi, kad je mati njegova Marija bila obručena Josifu, a prije nego što se o grijehu sastali, nađe se da je zatrudnila od Duha Svetoga, a Josip muž njezin, budući pravedan i hoteći javno izobličiti, namisli je tajno otpustiti. No kad on tako pomisli, gle, javi mu se u snu anđeo Gospodnji, govoreći: Josife, sine Davidov, ne boj se uzeti Mariju, ženu svoju, jer ono što se u njoj začelo od Duha je Svetoga, pa će roditi sina, nadjeni mu ime Isus, jer će on spasti narod svoj od grijeha njegovih. A sve ovo dogodilo se da se ispuni što je Gospod kazao preko proroka koji govori: Evo, djevojka će začeti, rodit će sina i nadjenut će mu ime Emanuel, što će reći: s nama je Bog. I ustavši Josif od sna, učini kako mu zapovjedi anđeo Gospodnji, i uze ženu svoju i ne znađaše za nju dok ne rodi sina svojega prvenca, i nadjenu